Na dijelu magistralnog puta Budva Petrovac kod Blizikuća neodgovorni pojedinci već duže vrijeme odlažu šut i građevinski otpad. Sva nastojanja da se stvaranje divlje deponije spriječi ostala su bezuspješna, te se pristupilo fizičkom spriječavanju. Naime, odlukom predsjednika opštine Budva počela je izgradnja potpornog zida u dužini 50 metara kako bi se spriječio ulaz kamiona na pomenutu lokaciju. Ovo je jedini način da se spriječi stvaranje divljih deponija na teritoriji Budvanske opštine, imajući u obzir da je pomenuta lokacija u privatnom vlasništvu i da se nalazi u samom zaleđu Budvanskog akvatorijuma, koji se godinama uništava neodgovornim odnosom prema životnoj sredini.